Više od 100 nezaposlenih osoba iz reda boračke populacije u Tuzlanskom kantonu imat će priliku steći prvo radno iskustvo. Naime, kantonalna vlada je za angažovanje volontera, koji su na konačnoj rang listi kandidata za odrađivanje volonterskog staža, rebalansom budžeta za 2015. godinu osigurala sredstva od 190.000 konvertibilnih maraka. Na osnovu toga raspisan je drugi ponovljeni javni poziv za učešće u četvrtom programu sufinansiranja obavljanja volonterskog staža boraca i članova njihovih porodica. Javni poziv je raspisan za dodatnih 111 volontera koliko ih je bilo na listi, odnosno 90 volontera koliko je ostalo po prethodnom neraspisanom javnom pozivu i 20 dodatnih volontera koji u prošlom postupku nisu pronašli za sebe poslodavce. Pravo učešća u ovom programu imaju poslodavci sa područja Tuzlanskog kantona. Danas je za volontere organizovan sastanak s ciljem upoznavanja i postupcima za realizaciju programa obavljanja volonterskog staža. Kao i raniji volonteri, znači imat će naknadu od 200 maraka koja će biti za naknadu troškova prijevoza za topli obrok plus 30 maraka koji će se uplaćivati za obaveze prema državi za zdravstveno osiguranje njihovo. Jedan broj mladih ljudi, odnosno poslodavci, trajno zapošljavaju te ljude, što nas ohrabruje da i u narednom periodu, znači, preduzimamo ovakve aktivnosti u cilju smanjenja nezaposlenosti mladih ljudi, njihovog angažovanja, dokazivanja i normalno time, znači, stiču uslove za jedan kvalitetni život. U službi za zapošljavanje kažu da po iskustvima od ranije mogu biti zadovoljni odzivom poslodavaca na te pozive. Na sastanku sa volonterima poručeno je da oni moraju dati sve od sebe kod poslodavaca, odnosno nametnuti svoje ideje kako bi stvorili sebi mogućnost da budu angažovani i nakon obavljenog pripravničkog ili volonterskog staža.